Primanja oko 198.000 penzionera sa najnižom penzijom sa 348 povećana su na 359 maraka. Odluka o povećanju za 11 maraka donesena je nakon što je Federalni zavod PIO dostavio obrazloženje da je trenutno finansijsko stanje ovog zavoda veoma povoljno. Imamo mnogo bolju osnovu, imamo mnogo bolji zakon da rešavamo u nekom narednom periodu probleme penzionera. Nije 11 maraka puno, ali ja vas podsjećam da smo prošle godine dva put po 11 podigli, jel tako, za minimalne penzije i da ćemo ove godine dva put po 11 podići. E, to je već 44 marke. Također informaciji koji smo dobili od Federalnog zavoda PIO, konstatovano je da su obezbeđena sredstva za povećanje najnižih penzija i da na godišnjem nivou to treba da iznosi negde oko 25 miliona maraka. Povećanje najniže penzije za 11 maraka za penzionere nije dostatno, međutim znači im svaki pomak. Ovo će biti osnovica za ovo redovno usklađivanje penzija 15. aprila, tako da će naši penzioneri sa najnižim penzijama do sada su imali 348, sada će za januar i februar dobiti, najvjerojatnije biće završena isplata 5. marta, uvećane, znači dobit će ove 22 marke. 11 maraka, ali eto, bar ovo što kažu, može se kupiti 11 hljebova. Šta ćemo, samo režije, ubiše. I znači, ne znači, uhari koliko god. Najavljeno je da će se od polovine aprila usklađivati sve penzije osim najviših, te se očekuje da će u narednom periodu doći do još jednog povećanja. Očekuje se oko 3,5%, tako da će, dakle, minimalna penzija danas sa ovim vanrednim povećanjem biti 359,20, a posle usklađivanja u aprilu će ponovo porast na 371 marku i nešto, počeo od 1. januara. Cilj je da u ovom mandatu minimalna penzija pređe 400 maraka. Znači, i to bi već bilo nešto. Na dnevnom redu našao se i prijedlog mišljenja o nacrtu zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica, koje je u Zastupničkom domu Parlamenta Federacije predložio Klub zastupnika koalicije DFGS. Međutim, vlada je konstatovala da je zakon u postojećoj formi neizvediv, te da se treba pristupiti racionalnoj izradi zakona. Vlada je utvrdila i odgovore na dodatna pitanja iz upitnika Evropske komisije, koji su, kako istaknuto, od iduće sedmice operativni i spremni za predaju Briselu.